Poštovani predstavnici Naroda i pravde, članice i članovi, kolegice i kolege, novograđanke i novograđani i svi ostali koji ste danas sa nama i koji nas pratite putem ovog live linka na Facebooku, ja vas sve srdačno selamim i pozdravljam i moram da kažem da je ovo možda za mene i najizazovnije obraćanje i najemotivnije obraćanje. Imam običaj uvijek da se spremim za ovakva i slična obraćanja, ali nažalost mislim da je sad sve palo u vodu, obzirom da ovu salu i ovu opštinu i ove ljude koji su trenutno ovdje u sali osjećam kao svoju kuću i kao prijatelje koji su nazad 2 godine bili sa mnom i bili mi podrška u svakom mogućim pogledu. Dok je predsjednik izlagao svoj govor, meni su prošle neke misli prije 2 godine kada smo sjedili u jednom studiju i tu su bili moji prijatelji koji su sve vrijeme sa mnom i bio je predsjednik Elvedin Konaković, gospodin Kemal Ademović i Elvedin Okirić, a tada smo razgovarali o mom angažmanu i kandidaturi za načelnika opštine Novi Grad i ja želim posebno ova 3 imena da istaknem. Gospodin Elvedin Okirić je prepoznao nekoga ko bi možda mogao biti neko ko će se boriti zajedno sa njim u istom redu, što bi mi rekli u istom safu, a gospodin Kemal Ademović je bio beden i istinski primjer nekoga ko se bori za prave vrijednosti i za državu Bosnu i Hercegovinu, a gospodin predsjednik Elvedin Dino Konaković, neko ko je možda najmanje vjerovao u moju kandidaturu, na kraju je rekao, ova borba koju mi vodimo je izuzetno teška, ali plodovi te borbe su preslatki. I evo nakon skoro 2 godine od tog sastanka, vi ćete imati priliku da vidite plodove te borbe koja evo traje više od godinu dana. Drago mi je da je Narod i pravda politička partija i stranka koja bez obzira na pripadnost i članstvo stranci prepoznaje mlade i perspektivne ljude. Drago mi je evo da večeras kolegica Aldina moderira ovaj skup. Njoj je ovo prvi put da moderira jedan ovako važan događaj. Ja vas molim da je nagradim jednim aplauzom. Ukoliko želimo da mijenjamo ovo društvo, moramo da mijenjamo ljude. Promjene su jedina konstanta i jedino što se svakodnevno dešava i ako se ne budemo mijenjali i prilagođavali, nažalost uvijek ćemo se vrtiti u jednom istom krugu i vraćat ćemo se uvijek odakle smo u suštini i krenuli. Ja sam svoju prezentaciju pripremio na način da sam segmentirao određene stvari na nadležnosti Ministarstva privrede koje se odnose prema Skupštini kantona Sarajevo, na nadležnosti Ministarstva privrede koje se odnose i koje se tiču vlade kantona Sarajevo i na nadležnosti samog Ministarstva privrede i ostale aktivnosti koje provodimo u Ministarstvu privrede. Ministarstvo privrede kantona Sarajevo po svom nazivu je najkraće ministarstvo u vladi kantona Sarajevo i jedino je ministarstvo koje u svom nazivu nema sve nadležnosti. Ovdje imamo ministra boračkih pitanja, kulture i sporta, oni u svom nazivu imaju i nadležnosti svojih ministarstava. Nažalost, Ministarstvo privrede da ima u nazivu sve resore, trebalo da se zove ovako: Ministarstvo privrede, vodoprivrede, poljoprivrede, šumarstva, lovstva, veterinarstva, industrije, energetike, poduzetništva, obrta, investicija, korištenja prirodnih bogatstava, zaštite vodnih resursa, turizma, turističkih resursa, trgovine na veliko, malo, ugostiteljstva i ima tu još ostalih resora gdje smo drugostepeni organ i nekada je zaista teško nabrojati sve ove resore, a kamoli posvetiti vrijeme, pažnju i energiju da promijenite određene stvari. Ja mogu slobodno da kažem da su svi izuzetno zapušteni i vjerovatno pola ove sale ne zna ko su bili prethodni ministri u Ministarstvu privrede. Pored toga u Ministarstvu privrede kao drugostepenom organu i nekom ko vrši nadzor postoji 9 organizacija: Uprava za šumarstvo, Direkcija za turizam, Turistička zajednica, Kantonalna agencija već sada za privlačenje investicija i privatizaciju, Centar Skenderija, ZOI 84, PD Butmir, Veterinarska stanica i Sarajevo šume.
Odmah po preuzimanju funkcije ministra privrede mi smo se posvetili suštinskim izmjenama i promjenama koje su potrebne privredi, rasterećenju od parafiskalnih nameta. Ova država treba rasterećenje i fiskalnih i parafiskalnih, a nažalost u Ministarstvu privrede imamo samo 2 parafiskalna nameta i odmah po preuzimanju funkcije izmijenili smo zakon o šumama i oslobodili sve privredne subjekte plaćanja opšte korisnih funkcija šuma i izmjenom i dopunom zakona o turizmu smanjili smo članarinu turističkoj zajednici za 2021. godinu i na taj način rasteretili privredu plaćanja parafiskalnog nameta u iznosu 3,5 miliona konvertibilnih maraka. Nažalost, ovaj naš put umanjenja i oslobađanja privrede od fiskalnih i parafiskalnih nameta, iako bi trebali, ne slijede viši nivoji vlasti, a u suštini on je opće oko vrata razvoju privrede na području i kantona i federacije, ali i države Bosne i Hercegovine. Kada su ostale nadležnosti Skupštine, a ono što priprema Ministarstvo privrede u pitanju, mi smo pokrenuli izmjene i dopune i donošenje svih zakona koji su u resoru Ministarstva privrede. Do kraja ovog mandata ja mislim da će to biti jedinstven slučaj, da će jedan ministar za 2 godine izmijeniti sve zakone koji postoje u jednom ministarstvu, a jedni od najvažnijih zakona su svakako zakon o šumama koji je već prošao svu skupštinsku proceduru i ja ću se osvrnuti na neke od njih. Nacrt izmjene i dopune zakona o vodama je trenutno spušten na skupštinu. Nacrt zakona o kantonalnoj agenciji za privlačenje investicija i privatizaciju je već usvojen. Prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o javno-privatnom partnerstvu je u pripremi. Prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o koncesijama je već završen, prošao skupštinsku proceduru. Nacrt zakona o izmjenama i dopunama zakona o rudarstvu, poljoprivrednim podsticajima, iznajmljivanju i zakupu poslovnih zgrada i prostorija, izmjenama i dopunama zakona o turizmu. Nacrt izmjena i dopuna zakona o šumama je jedan od najkompleksnijih i najvažnijih zakona koji smo mijenjali i već završili izmjene i dopune i on se odnosio na suštinsku izmjenu koja se tiče rasterećenja privrednih subjekata parafiskalnih nameta i kroz ovaj zakon smo željeli da naravno osiguramo što efikasniju i što bolju zaštitu šume. Šuma je najvažniji prirodni resurs na području kantona Sarajevo. Oni koji ne znaju, od ukupne površine kantona Sarajevo 65% te površine je pod šumskim zemljištem i to šumsko zemljište je svaki dan pod sve većim atakom, što građevinskog lobija, što prirodnih i globalnih klimatskih promjena u kontekstu vjetroizvala, u kontekstu napada određenih insekata koji uništavaju šumu, a nažalost malo se pažnje posvećivalo u proteklom periodu. Sljedeći zakon, koji želim da kažem par rečenica o ovim zakonima, jeste zakon o izmjenama i dopunama zakona o kantonalnoj agenciji za privlačenje investicija i privatizaciju. Kanton Sarajevo, samo jedan banalan podatak, je u deficitu 3 milijarde konvertibilnih maraka iz godine u godinu i nažalost u proteklom periodu ova agencija za privatizaciju nije imala ni jedan predmet privatizacije i tako unazad 10 godina, a iz budžeta kantona Sarajevo je na godišnjem nivou primala 350.000 dotacija za plate uposlenika. Znači 10 godina ti ljudi nisu radili bukvalno ništa, primali su platu i mi smo željeli da pripajanjem nadležnosti investicija damo nove nadležnosti i uposlenicima, ali samoj agenciji, ali da investitori koji dolaze na područje kantona Sarajevo imaju jednu adresu na kojoj će moći da ostvare sve svoje interese i na kojoj će moći da u saradnji sa zvaničnim javnim institucijama realizuju svoju investiciju. Sljedeći veoma važan zakon jeste nacrt zakona o izmjenama i dopunama zakona o vodama. Taj zakon je trenutno spušten na skupštinu kantona Sarajevo i svi veoma dobro znate koliko je važno da zaštitimo vodne resurse na području kantona Sarajevo i ove izmjene i dopune zakona predviđaju između ostalog i skraćivanje procedura izdavanja vodnih akata koji su izuzetno važni i bitni za privredne subjekte koji žele da pokrenu određene biznise ili izgrade određene nekretnine i preduzetničku infrastrukturu.
Prijedlog zakona izmjenama zakona o koncesijama je jedan od najvažnijih zakona također, obzirom da, evo svi ste svjedoci, da iako imamo dosta prirodnih resursa, nažalost sve naše kompanije koje žele da kupuju određene mineralne sirovine moraju da idu u drugi entitet, odnosno da idu na Lapišnicu, Krupac i gore kupuju materijale, iako mi imamo dosta kamenoloma koji nažalost ne funkcionišu jer su naše birokratske i administrativne procedure bile i dalje su kompleksne na višim nivoima vlasti. Izmjenama i dopunama ovog zakona željeli smo da olakšamo procedure i u narednom periodu radimo na formiranju i kreiranju jednog kataloga koji će podrazumijevati sva potencijalna koncesiona polja na području kantona Sarajevo, gdje ćemo po prvi put u istoriji kantona raspisati javne pozive za upotrebu i iskorištavanje koncesionih polja na području kantona Sarajevo. Prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o javno-privatnom partnerstvu po meni jedan od najvažnijih zakona koje ćemo mijenjati i u ovom sazivu Ministarstva privrede nakon što smo proveli aktivnosti poboljšanja strateškog upravljanja u kantonu Sarajevo kroz realizaciju projekata javno-privatnog partnerstva u saradnji sa stranim organizacijama. Došli smo do određenih zaključaka, do preporuka u kontekstu samih izmjena i došli smo do 11 potencijalnih projektnih ideja koje možemo da realizujemo kroz institut javno-privatnog partnerstva. Mnoge države Evrope i svijeta su koristeći ovaj institut napravile preporod. Najbolji primjer možda te države jeste država Turska, koja je koristeći institut javno-privatnog partnerstva tu gdje danas jeste i predstavlja jednu od najvažnijih svjetskih ekonomskih sila. Prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o turizmu, zakona o rudarstvu, zakona o poljoprivrednim posticajima, zakona o rudarstvu su sve zakoni koje planiramo da izmijenimo do kraja mandata, odnosno do oktobra 2022. godine. I evo ja se nadam da ćemo uspjeti u tom našem naumu i da će na taj način svi oni koji žele da posluju na području kantona Sarajevo imati priliku da to urade u skladu sa određenim evropskim standardima i principima poslovanja. Iz nadležnosti vlade, Ministarstvo privrede i kantona Sarajevo u protekloj godini je uradilo sljedeće aktivnosti. Jedan od možda najznačajnijih projekata Ministarstva privrede, najvidljivijih projekata i projekata za koji nas najviše na neki način napadaju, jeste preuzimanje finansiranja i organizacije učešća na najstarijoj i najprestižnijoj međunarodnoj izložbi ideja i poduzetništva Expo 2020 Dubaji. Kanton Sarajevo je za razliku od svih drugih kantona koji su sredstva koja su dobili sa viših nivoa vlasti utrošili u plate državnog aparata, kanton Sarajevo je sredstva koja je dobio sa viših nivoa vlasti između ostalog investirao u naš nastup na Expo-u i mi slobodno sada možemo reći da smo svoje ciljeve ispunili, obzirom da imamo već sada zagarantovane investicije blizu 200 miliona konvertibilnih maraka na području kantona Sarajevo. Obezbijedili smo preko 100 privrednih subjekata iz čitave Bosne i Hercegovine nastup na Expo-u i naravno obzirom da ove administrativne procedure još uvijek nisu završene, mi pripremamo konačni izvještaj u kojem ćete vidjeti da nismo uopšte potrošili onoliko sredstava koliko smo planirali i da će sve ove optužbe koje danas imamo i vidimo u javnosti na neki način pasti u vodu. Mi smo ponosni što smo ostvarili kontakte sa najvećim investicijskim fondovima u svijetu i ponosni smo što tim fondovima možemo ponuditi sve spremne projekte sa područja kantona Sarajevo i možemo slobodno se nadati da će ih u narednom periodu biti što više. Sljedeća aktivnost koju želim da evo večeras kažem jeste da je Ministarstvo privrede u prethodnoj godini obezbijedilo fond od 155 miliona konvertibilnih maraka podrške i pomoći privredi kantona Sarajevo.
Obezbijedili smo 110 miliona vrijednost kreditne linije sa 100% subvencioniranjem kamatne stope, povoljnim grace periodom do godinu dana, rokom otplate do godinu dana kada je grace period u pitanju i 6 godina otplate kredita, što je ukupno 7 godina i limit tog kredita je 1 milion konvertibilnih maraka. Mislim da ne postoji ni jedan nivo vlasti u državi Bosne i Hercegovine koji se može pohvaliti ovakvim vrstama kreditnih linija. Ove kreditne linije su dostupne svim privrednim subjektima sa područja kantona Sarajevo, preko komercijalnih banaka, ovaj put preko Unikredita, Sberbanke, sada već ASA banke i BBI banke. U protekloj 2021. godini obezbijedili smo 21 milion konvertibilnih maraka u cilju sanacije negativnih posljedica COVID pandemije i u cilju održavanja, znači, postojećih radnih mjesta i poslovne aktivnosti na području kantona Sarajevo i sigurno smo najzaslužniji kada je kanton u pitanju za vraćanje radnih mjesta i zadržavanje poslovne aktivnosti i priliva u budžet kantona Sarajevo. 8,49 miliona konvertibilnih maraka smo obezbijedili za grant sredstva preko 10 programa, između kojih je možda jedan od najvrednijih onaj koji se odnosi na modernizaciju, standardizaciju, digitalizaciju određenih poslovnih procesa, podrazumijevao je dodjelu grant sredstava privrednim subjektima u iznosu od 20.000 konvertibilnih maraka. Sljedeća aktivnost jeste 0,5 miliona konvertibilnih maraka za očuvanje i razvoj starih tradicionalnih zanata. Ova stavka je bila u budžetu uvijek u iznosu od 100 do 150.000 konvertibilnih maraka, obzirom da smo svi svjesni važnosti očuvanja starih tradicionalnih zanata, pogotovo predjela Baš Čaršije, kojeg smatramo muzejem na otvorenom. Mi smo povećali ova sredstva i ona sad iznose i u ovom budžetu 2022. godine 0,5 miliona konvertibilnih maraka. Unapređenje preduzetničke infrastrukture i poslovnog ambijenta se ogledalo u sljedećim aktivnostima. 4,2 miliona konvertibilnih maraka smo izdvojili za infrastrukturno uređenje poslovnih industrijskih zona na području kantona Sarajevo. I evo, iako iz ove opštine imamo često priliku da slušamo razne kritike na kantonalni nivo vlasti, ja moram da kažem da smo u protekloj godini za opštinu Novi Grad izdvojili 3 miliona konvertibilnih maraka i da je bilo spremnih projekata, kao što nije bilo, izdvojili bi više, bez obzira na političke razlike i opredjeljenja svih nas, a to dovoljno govori o nama. Znači, nismo imali problem da ova sredstva koja se tiču unapređenja poslovnih zona dijelimo, znači, opštinama u kojim narod i pravda nije vlast. 2,9 miliona konvertibilnih maraka smo izdvojili za uređenje riječnih kategorija, drugih riječnih kategorija, odnosno korita rijeka. To je naša isključiva nadležnost i izdvojili smo 2,3 miliona konvertibilnih maraka za uređenje riječnih korita prve kategorije, koja su u nadležnosti federalnog nivoa, a za koji federalni nivo vlasti nije obezbijedio sredstva. Mi smo preuzeli i tu vrstu odgovornosti, jer nam se dešava da skoro 7 puta plave naše industrijske zone koji zapošljavaju po 10.000 radnika i nismo se libili preuzeti i tu odgovornost viših nivoa vlasti i olakšati našim privrednim subjektima. Izradili smo i ažurirali brošuri investicijskih profila kantona Sarajevo i u narednom periodu imamo namjeru da osnujemo, odnosno kreiramo i napravimo sve pretpostavke za osnivanje jedne od najvećih industrijskih zona na području države Bosne i Hercegovine, zone u ingerencijama vlade kantona Sarajevo. U 2021. godini izdvojili smo najveća sredstva za poticaj poljoprivrednoj proizvodnji. Svi smo duboko svjesni važnosti obezbeđivanja, znači, proizvodnje